Kampanja vađenja šećerne repe u zemljoradničkoj zadruzi Agroprom u Staroj Pazovi je počela 7. oktobra. Posejali su je na 550 hektara, a prvi pokazatelji sa skinutih 10% površina kreću se oko 80 tona po hektaru, što je zadovoljavajuće s obzirom na nepovoljne vremenske uslove koje su pratili proizvodni ciklus. Za ovu godinu to je prinos koji je, neću da kažem da je očekivan, to je, ajde da kažemo, ekstra prinos, s obzirom da je bila sušna godina. Pa zato smo malo i odužili tu početak kampanje, nismo krenuli u septembru, nego smo krenuli u oktobru, da još malo repa dobije u kilaži. A da kažem, za ove uslove koji su bili ove godine, u proizvodnoj godini, koji su bili dosta teški, znači naime bila je suša, to su sasvim zadovoljavajući rezultati. Koren je na ovom terenu zdrav. Procenat truleži se kreće u nekim normalnim granicama od 1 do 3%, međutim slatki koren ove godine nije dovoljno sladak. Kiše u septembru su uticale na njegovu težinu, ali s druge strane je izgubio na slasti. Digestija kreće se negdje oko 14-15%. S obzirom da je bila sušna godina, nije to baš neka zadovoljavajuća digestija. Bile su malo i kiše zadnjih mjesec dana, pa je malo i tu, zbog toga je možda i smanjena taj procenat. Kažem, nadam se da će se kako bude odmicala kampanja, da će ta digestija malo i da poraste. Vađenje šećerne repe bi prema proceni trebalo da se završi do kraja novembra, te se nadaju da će i slast dostići standardnih 16% do tada. Sve što se izvadi ne lageruje se, već se odmah odvozi u šećeranu. Šećerna repa se ove godine nalazi na svega 1500 hektara u Staropazovačkoj opštini, i to uglavnom na parcelama poljoprivrednih preduzeća i zadruga. U individualnom sektoru je ima jako malo.